Prezentirana analiza uticaja subvencija malim i srednjim preduzećima finansiranih iz budžeta Tuzlanskog kantona. Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona od danas na raspolaganju ima novih 11 vozila. Skupštinske komisije okončale pripreme za sjednicu Skupštine Tuzlanskog kantona. Otvoren 23. ljetni univerzitet u Tuzli i ove godine okupit će brojne profesore i studente iz zemlje i inostranstva. U funkciju pušten pješački most Pasarela koji povezuje Tuzlanska naselja, Stupine i Zlokovac. Sutra pretežno oblačno vrijeme. Za razvoj stručnih kompetencija i znanja, Fakultet zdravstvenih nauka na Univerzitetu Kalos. Dobro vam večer. Procjena uticaja subvencija malim i srednjim preduzećima finansiranih iz budžeta Tuzlanskog kantona u periodu od 2011. do 2015. prezentirana je danas na Univerzitetu u Tuzli. Očekivanja su da se na ovaj način podstakne razmjena mišljenja i omogući direktnija komunikacija između vlade Tuzlanskog kantona i naučnih radnika u ovoj oblasti, a sve kako bi se unaprijedili benefiti od primanja subvencija. Kako je rečeno prilikom prezentacije efekata ulaganja u mala i srednja preduzeća na području Tuzlanskog kantona, riječ je o jedinstvenoj analizi utjecaja potpore javnog sektora razvoju poduzetništva i malih i srednjih preduzeća u Bosni i Hercegovini. A pokrovitelj ovog pionirskog projekta u Bosni i Hercegovini je USAID. Vlada na neki način u kontinuitetu svih ovih godina pokušava da onoliko koliko finansijska sredstva dozvoljavaju u budžetu Tuzlanskog kantona pomaže mala i srednja preduzeća pa i obrte na području Tuzlanskog kantona, obzirom da Tuzlanski kanton je lider kad je u pitanju i obrtništvo i mala i srednja preduzeća u Federaciji Bosne i Hercegovine. I naravno, evo, kroz razne projekte mi pokušavamo da potaknemo taj razvoj, potaknemo zapošljavanje, potaknemo razvoj i kreiranje novih proizvoda. I naravno, evo, ovaj današnji projekat ima za cilj da na neki način napravi jednu sintezu, odnosno jednu, rekao bi, retrospektivu svih tih nekakvih subvencija koje smo davali posljednjih 5-6 godina. Vlada Tuzlanskog kantona kao jedna proaktivna vlada bi definitivno trebala da nastavi sa aktivnostima u vezi evaluacije efekata budžetskih subvencija, posebno koliko imamo u vidu izvor tih subvencija, svrhu tih subvencija i samo njihovo porijeklo. Ono na što smo mi jako ponosni i što danas želimo da kažemo jeste da je ovo prva evaluacija vladinih programa koje su podržale javne ustanove u Bosni i Hercegovini i da rezultat ove današnje evaluacije ne treba posmatrati samo u kontekstu uspostavljenih ili neuspostavljenih efekata, već treba rezultat posmatrati u širem kontekstu, odnosno u tom smislu da vlada Tuzlanskog kantona danas ima izgrađene lokalne kapacitete koji su u stanju da odgovore na zahtjeve visokokvalitetnih programskih evaluacija. Činjenica da je USAID u ovom projektu kao partnera prepoznao vladu Tuzlanskog kantona je pokazatelj da je ovaj kanton svjestan važnosti razvoja naučno-istraživačkog rada koji je u funkciji kreiranja uspješnih javnih politika i razvoja privrede Tuzlanskog kantona. Ali ono što vam sada mogu otkriti jeste da smo otkrili određene praktične utjecaje, dakle ne radi se još uvijek o statistički značajnom utjecaju, ali o praktičnom utjecaju ovih subvencija na dobit malih i srednjih preduzeća. Bez obzira na ishod dosadašnjih ovih nekih analiza, odnosno rezultata, mi planiramo u narednoj godini u budžetu da pokušamo kreirati također neke poticaje koji će na neki način rezultirati opet rastom broja zaposlenosti, rastom proizvodnje i kreiranje novih proizvoda. I naša je to stalna, permanentna obaveza ukoliko želimo ići naprijed. U fokusu analize bila su ulaganja u mala i srednja preduzeća na području kantona u periodu od 2011. do 2015. godine. Prezentaciji su prisustvovali predstavnici misije USAID-a u Bosni i Hercegovini. Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona od danas na raspolaganju ima 11 novih vozila marke Škoda Octavia. Time je nastavljen kontinuitet materijalno-tehničkog opremanja policije, a sve u cilju efikasnijeg djelovanja. Vozila će biti raspoređena u organizacione jedinice širom kantona. Vrijednost investicije 400.000 maraka isključivo je finansirana novcem iz budžeta MUP-a Tuzlanskog kantona. Njome je zaokruženo obnavljanje voznog parka uprave policije. U zadnje dvije godine nabavljeno je 57 novih vozila i dva motocikla. Za ovo smo izdvojili 11 vozila 399.500 km iz vlastitih sredstava Ministarstva unutrašnjih poslova i evo
komesar policije će u naredni dan dva rasporediti ova vozila po organizacijom jedinicama, tako da će sve uprave policije dobiti zasigurno po jedno vozilo, ova u gradu Tuzla nešto će biti više. Uprava policije Tuzlanskog kantona ovime postaje operativnija i efikasnija u borbi protiv kriminala. Sva vozila koja će biti na terenu pomoći će policajcima da se uspješnije suočavaju sa svim sigurnosnim izazovima u Tuzlanskom kantonu. Planirane su aktivnosti s ciljem daljeg materijalno-tehničkog osposobljavanja policije na našem kantonu, što će uz kontinuiranu, permanentnu jednu obuku i osposobljavanje policijskih službenika stvoriti još, biti još veći garant, znači sigurnosti naših građana i njihove imovine. Ovime je MUP Tuzlanskog kantona pokazao spremnost za ulaganje u materijalno-tehnička sredstva policije kako bi sigurnost građana bila na visokom nivou. Podignut je nivo zaštite lične i imovinske sigurnosti građana. Sigurnost jeste skupa, ali ona predstavlja i kvalitetan život, a kada imamo sigurnost možemo očekivati i ekonomski, pravni i svaki drugi prosperitet građana, dodao je ministar Topčagić. U okviru priprema za sjednicu Skupštine Tuzlanskog kantona, koja će biti održana u srijedu 27. juna, Zakonodavno-pravna komisija je podržala prijedloge izmjena i dopuna nekoliko zakona o kojima će se izjasniti skupštinski poslanici. Održana je sjednica Komisije za obrazovanje, kulturu, sport i mlade. Članovi komisije su za ostalo podržali izvještaj o radu radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Prijedlozi zakona o izmjenama i dopunama Zakona o osnovnom odgoju i obrazovanju te o srednjem obrazovanju i odgoju dobili su podršku Zakonodavno-pravne komisije. Na isti način komisija je ocijenila i predložene izmjene i dopune Zakona o porezu na promet nepokretnosti i prava, kao i o uslovima i postupku legalizacije bespravno izgrađenih građevina. Ono što posebno ističemo da su uglavnom svi zakoni prošli redovnu proceduru izuzev jednog zakona, i to je ono na čemu ova komisija insistira od početka svog rada, da jednostavno materijali koji dolaze na skupštinu prođu javnu raspravu i forme nacrta i prijedloga i filtere koji su evo utvrđeni kao instituti i institucije na nivou Tuzlanskog kantona, i sigurno je da to doprinosi kvalitetu propisa. Na sjednici Zakonodavno-pravne komisije podržan je prijedlog zakona o dopunama Zakona o značajnim datumima i ličnostima, te izmjene Zakona o izvršenju budžeta, kao i izmjene Zakona o unutrašnjim poslovima. Komisija za obrazovanje, kulturu, sport i mlade Skupštine Tuzlanskog kantona je prihvatila prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o osnovnom odgoju i obrazovanju te o srednjem obrazovanju i odgoju. Zaista su ovo izmjene i dopune Zakona o osnovnom odgoju i obrazovanju u ovom obliku koji su nama ponuđene, koji će sigurno doprinijeti boljem statusu obrazovanje na području Tuzlanskog kantona. Posebno nas raduje što ovim izmjenama i dopunama se uvodi jedna novina koja će biti od koristi svim učenicima kako osnovnih tako srednjih škola na području Tuzlanskog kantona, u smislu da granica za subvencionirani prevoz, koja je do sad bila razdaljena od kuće do škole 4 km, se pomjera na granicu od 2 km. Na sjednici je prihvaćen izvještaj o radu radiotelevizije Tuzlanskog kantona u prošloj godini. Pozitivno je ocijenjeno uspješno poslovanje ove medijske kuće u 2017. kao i pomaci koji su postignuti u programskom segmentu djelovanja. Komisija za privredu, ekonomsku i financijsku politiku pozitivno je ocijenila prijedlog zakona o dopunama Zakona o porezu na promet nepokretnosti i prava. Ovim izmjenama su oslobođeni od plaćanja poreza na stan mladi bračni parovi do 35 godina koji prvi put rješavaju stambeno pitanje. Članovi komisije prihvatili su prijedlog zakona o izmjenama zakona o uslovima i postupku legalizacije bespravno izgrađenih objekata. Osnovni cilj ovog zakona je smanjiti bespravnu gradnju na području kantona. Ovim zakonom i stupanjem na snagu, stvari obuhvatanjem kompletno nelegalno izgrađenih objekata, sa danom donošenja ovog zakona smatramo da stavimo tačku na ukupan problem i da sa mjerama građevinskih inspektora, sa lokalnim zajednicama, sa kontrolama, inspekcijama, zaključimo i stavimo tačku na bespravnu izgradnju,
a da se legalizuje sve što se može legalizovati. Pozitivno je ocjenjen prijedlog zakona o dopunama zakona o porezu na promet nepokretnosti i prava. Naime, ovim izmjenama mladi bračni parovi do 35 godina starosti oslobođeni su plaćanja poreza na stan u slučaju kada po prvi put rješavaju svoje stambeno pitanje. Radi se o oslobađanju plaćanja poreza na nepokretnosti za mlade bračne parove, ima socijalnu dimenziju, tako da mislim da ga je i komisija zdušno podržava. Prihvaćeni su i izvještaji o radu za proteklu godinu za RTV TK, javnog preduzeća Spreča, zatim Međunarodnog aerodroma Tuzla, Šume TK, te Kantonalnog zavoda za pružanje pravne pomoći. Proces deminiranja u Bosni i Hercegovini teče dosta sporo. Uglavnom ovisi od novca kojeg doniraju strane ambasade, a problem predstavlja i nedostatak ljudstva i zastarjela mehanizacija. Oko 80 km kvadratnih u Tuzlanskom kantonu tretira se kao sumnjiva površina. Trenutno među 10 najugroženijih općina u BiH nema niti jedne u Tuzlanskom kantonu. U Tuzlanskom kantonu je oko 80 km sumnjive površine koja je još uvijek prekrivena minama, procjene su BiH Maka. Riječ je uglavnom o šumskom prostoru. Čišćenje od mina u ovoj se godini obavljalo manjim intenzitetom nego prethodnih, uglavnom zbog nedostatka novca. Zbog sve manjeg prisustva komercijalnih kompanija za deminiranje, na teren najviše izlaze timovi oružanih snaga BiH i civilne zaštite. Trenutno se radi na platovu Lisače, potom u Nezuku gdje se proširuje trasa Marša Mira, a vrlo zanimljiv projekat traje na prostoru oko Visa u Kalesi. Imamo dobar odziv stanovništva i ljudi koji su bili na tom prostoru tokom rata, donosimo zapisnike, donosimo informacije, što je vrlo bitno i tako je to i zamišljeno taj rad. Znači to je živa materija koja u toku rada se može mijenjati, znači nije fiksno određena, ni granicama, ni metodama i tako dalje. Pehlić kaže da je sve teže doći do novca za deminiranje. U toku su pregovori sa japanskom i njemačkom ambasadom koji bi trebali finansirati nekoliko važnih deminerskih projekata u BiH. Rok prema kojemu je BiH do 2020. godine trebala biti očišćena od mina svakako će biti produžan, napominje Pehlić. Očekuje se produženje za period od dodatne 2 godine. Treba se ponovo zajedno sa timovima oružanih snaga NPA i nama imamo jedan projekat koji financira Evropska unija, gdje bi sa 15 timova trebali kompletnu Bosnu istretirati i dati najnovija saznanja, najnovije statistiku koliko je ugroženost Bosne i Hercegovine sa minskom situacijom. Tako da bi sa tim brojkama izašli pred donatore, izašli pred deminersku zajednicu i dobili taj dio kolača već koliko nas pripada. Proces deminiranja u BiH traje već 25 godina. Dosadašnji demineri su, kaže Pehlić, već zašli u godine i uskoro neće moći obavljati ovaj posao. Tu mislim da treba da uskoči država, tu treba mislim da uskoči ministarstva razna, da se podigne status tim ljudima, da se podignu primanja, da se podignu te beneficije koje imaju. Jednostavno, to će biti dug proces. U posljeratnom periodu u BiH od mina je stradalo 1756 osoba, od čega 613 smrtno. U nastavku dnevnika. Otvoren 23. ljetni univerzitet u Tuzli i ove godine okupit će brojne profesore i studente iz zemlje i inostranstva. U funkciju pušten pješački most Pasarela koji povezuje tuzlanska naselja Stupine i Zlokovac. Sutra pretežno oblačno vrijeme. Na Univerzitetu u Tuzli danas je otvoren 23. ljetni univerzitet koji će trajati do 29. jula, a okupit će brojne profesore i studente. Cilj je uspostaviti i poboljšati akademsku saradnju stručnjaka i naučnika. Na otvaranju 23. ljetnjeg univerziteta istaknuto je da je ova manifestacija već odavno nešto po čemu je Tuzlanski univerzitet postao prepoznatljiv, ne samo u našoj zemlji, već i šire, i koja će i ove godine biti mjesto susreta studenata i eminentnih stručnjaka iz različitih oblasti. Teme su kao i svake godine raznovrsne, ima tu za svakoga po nešto, počev od teatra u 20. i 21. stoljeću, preko ljetne škole za matematičare, preko kurseva prevođenja, pa i do tema iz hemijskog inženjerstva, a tu su i različite i sportske aktivnosti u organizaciji Fakulteta tjelesni odgoj i sport i našeg centra za sport. Naš univerzitet prezentira ono što ove godine ima u svojoj, da kažem, evo, ponudi, a to je nove studijske osjeci
prezentacija, znači studijskih odsjeka, studijskih programa i naravno da se pokupe iskustva sa drugih univerziteta, uvaženih eminentnih profesora, studenata, da se na neki način, evo, kroz to iskustvo i razmjenu ideja dođe do nekih još boljih rezultata u budućnosti, kako za studente, tako za čitavu društvenu zajednicu, znači i to evo vlada podržava iz godine u godinu i naravno evo ovom prilikom evo još jednom dajemo punu podršku našem univerzitetu. Među fakultetima koji su uveli nove studijske odsjeke je i Prirodno-matematički fakultet. Ključno je da smo objedinili sve dosadašnje studijske programe u jedan i nudimo sada studijska usmjerenja, a studijska usmjerenja koje će se tek poslije godinu dana studenti odlučivati su neka također jako atraktivna, nova i visoko zaposliva. A to, između ostaloga, pored već postojećih uvodimo i tri nova, a to su molekularna biologija, jako interesantna, hemija okoline i kontrola kvalitete, što je u modernom vremenu naravno nešto što i tržište zahtjeva, te na odsjeku za matematiku također teorijsku kompjutersku nauku, čime se nadamo da ćemo da jedan veliki deficit stručnog kadra iz oblasti informacijskih tehnologija da omogućimo da se zaposli u Bosni i Hercegovini. Po nekim procjenama 6.000 radnih mjesta je deficitarno u Bosni i Hercegovini iz te oblasti. U narednih 5 dana svi zainteresirani će shodno svojim interesovanjima moći učestvovati u brojnim predavanjima, radionicama, prezentacijama, okruglim stolovima i sportskim takmičenjima. Ovogodišnji predavači i učesnici dolaze iz velikog broja europskih zemalja i Sjedinjenih Američkih Država. Novoizgrađeni most preko južne saobraćajnice koji spaja dva gradska naselja Zlokovac i Stupine od danas je zvanično u funkciji. Građanima će omogućiti da sigurnije i lakše dođu do centralnog dijela grada gdje se nalaze administrativne službe, škole, obdaništa i fakulteti. Direktor Američke organizacije za međunarodni razvoj i gradonačelnik Tuzle otvorili su most koji povezuje dva tuzlanska naselja Zlokovac i Stupine. Ovaj most povezuje naselja koja imaju veliki broj stanovnika s centrom grada i povećava sigurnost pješaka. Izgradnju je finansirao USAID. Gradu ostalo da plati PDV, a je grad platio PDV. Tako da smo dobili, dakle, 236.000 maraka od USAID-a, a ostalo do 280.000 maraka bila su sredstva grada. Taj je dakle daleko manji dio. And this is just the latest in our cooperation. I ovo je zadnji primjer naše saradnje. Veoma smo sretni i ponosni što smo podržali ovu saradnju, jer ovaj projekat će omogućiti da se riješe neka pitanja što se tiče bezbjednosti, a također i neka ekonomska pitanja. Izgradnja mosta je trebala gotovo 2 godine. Trebalo nam je 5-6 vrelih sunčanih dana. Nastavit ćemo dalje. Ovdje moramo postaviti znak. Mi smo očekivali da će ovaj motoristi početi da koriste most. Znak o zabrani motora, odgovarajuće prepreke i prije zime dati primjedbe izvođaču, moralo je biti kvarsonoga pjeska mnogo više u ovoj podlozi po kojoj hodamo. I to će biti, to je izvođačeva obaveza. Most koji povezuje tuzlanska naselja Zlokovac i Stupine pristupačan je za osobe s invaliditetom, dječja kolica i bicikliste. Crveni križ Tuzlanskog kantona proteklih dana aktivno je radio na promovisanju dobrovoljnog darivanja krvi. Radili su na podizanju svijesti o potrebama za sigurnim krvnim sastojcima. Crveni križ Federacije Bosne i Hercegovine pokrenuo je kampanju pod sloganom Šta možeš uraditi, daruj krv, daruj odmah. Ovogodišnje aktivnosti fokusirane su na dobrovoljno darivanje krvi u kriznim i hitnim situacijama. Fokus je i na činjenici da redovno davanje krvi osigurava zalihe krvi u slučaju hitnih situacija. Crveni križ Federacije će kao i svake godine organizovati federalne susrete dobrovoljnih davaoca koji su upravo zbog situacije sa migrantima, oni se inače organizuju u junu, upravo zbog situacije sa migrantima odgođeni za juli i tom prilikom, znači višestrukim dobrovoljnim davaocima se dodjeljuju najviša priznanja kao što su zlatni znak, srebrna plaketa. I na ovaj način, znači, i mi i Federalni Crveni križ, odnosno cijela struktura Crvenog križa, odaje priznanje davaocima.
U Crvenom križu Tuzlanskog kantona ističu kako živimo u humanom društvu. Dosadašnja iskustva pokazuju da su akcije dobrovoljnog davanja krvi uspješne. Ljeti je manji odziv, pa će se u tom periodu intenzivirati aktivnosti u smislu animiranja javnosti o važnosti ovog čina. Potrebe su velike, a manji je broj i manji odaziv građana na ove akcije. Ja, vjerujte, mislim da građani, znači, bez obzira na oni se rado odazivaju na akcije dobrovoljnog darivanja krvi. Posebno moramo ovom prilikom istaći, znači, kolektive velikih privrednih društava koji su jako dobro organizovani i bez obzira na organizaciju i na organizovane akcije rado se odazivaju i na pojedinačne pozive kako porodica, kako Crvenog križa, a sve, znači, u skladu sa potrebom u određenom momentu. Prema podacima Federalnog Crvenog križa godišnje krv daruje oko 20.500 davalaca. Tokom godine se u akcijama prikupi od 18 do 20.000 jedinica krvi. Stranka Udruženih nezavisnih demokrata pridružila se danas nezavisnoj bosansko-hercegovačkoj listi. O tome su danas u Živinicama govorili predsjednik Sunda Hamdi Anumanović i predsjednik NLB-a Ibrahim Hadžibajrić. Kako su naglasili, način je to za stvaranje respektabilne političke snage, a sve zarad bolje budućnosti BiH građana. Stranka Udruženih nezavisnih demokrata Bosne i Hercegovine zaledit će svoj rad na jednu godinu. Potpisivanjem sporazuma, a nakon odluke organa Sunda, postali su dio nezavisne bosansko-hercegovačke liste. Predsjednik Sunda Hamdija Numanović je kazao da je to okrupnjavanje novog političkog projekta u našoj zemlji. U okviru MBL-a, Sund sa svim svojim članovima sigurno će biti snaga na BiH političkoj sceni i doprinijeće borbi za novo bolje sutra Bosne i Hercegovine. Ibrahim Hadžibajrić, predsjednik MBL-a, podsjetio je da je nezavisna bosansko-hercegovačka lista nastala 2016. godine. Njenu bazu čine načelnici i vijećnici koji su na lokalnim izborima pobjedu odnijeli kao nezavisni kandidati. Dodaje da je to glasačka osnova od 120.000 birača i zato računa i novogodišnji dobar izborni rezultat. Formirani su u regije, kako kaže, svaki kanton odlučuje za sebe. Pojednostavljeno, poštovat će poredak i kandidate na listama koje dobiju iz pojedinih kantona i tako ih dostaviti CIK-u. Nezavisna bosansko-hercegovačka lista imaće i kandidata za RS, a to je privrednik iz Kozarca Jusuf Arifagić. Pristupanje Sunda MBL-u gleda kao dugoročan projekat kojim se stvara budućnost, rečeno između ostalog na preskonferenciji MBL-a u Živinicama. Toliko u Dnevniku. Hvala vam za pažnju. Ugodno veče. Za telefone prije utakmice. Ajde, daj. Ajde, Piljana, i ti. Još. Još. Nema više. Potpunoj slobodi je teško odoljeti. Pređi na pretplatu BH Telekoma i ostvari pun pogodak. Uživaj u dugim razgovorima i neograničenom mobilnom internetu. BH Telekom, moja priča. U subotu je u Kruševcu održan međunarodni plivački miting Vidovdanski kup 2018. Na takmičenju je nastupilo preko 150 takmičara iz 4 zemlje, Bugarske, Makedonije, Srbije, Bosne i Hercegovine i za 16 plivačkih klubova. Plivački klub Zmaj Alpam iz Tuzle nastupio je sa 7 takmičara koji su osvojili 13 medalja i to 5 zlatnih, 6 srebrnih i 2 bronzane. Eman Jahić je osvojio 5 medalja, od čega su 2 zlatne i 3 srebrne. Zarina Vrabac je osvojila 4 odličja, 1 zlatno, 1 srebrno i 2 bronzana. Dini Muminović su pripali 3 medalje, 2 zlatne i 1 srebrna, a Harisu Koniću 1 srebrna medalja. Na karate turniru Sarajevo Perfect Glory Cup nastupilo je preko 800 takmičara iz 72 kluba i 6 država. Karate klub Viner iz Tuzle je nastupio sa 9 takmičara i ukupno poretko je zauzeo 27. mjesto sa osvojene 3 srebrne i 6 bronzanih medalja.
Na istom turniru takmičari karate kluba Do iz Tuzle osvojili su 6 medalja, 2 zlatne, 1 srebrnu i 3 bronzane. Na otvoreno prvenstvo Bosne i Hercegovine u streljaštvu za osobe sa invaliditetom koji je održan u Zenici, sjajne rezultate ostvarili su takmičari streljačkog invalidskog kluba Tuzla. U pojedinačnoj konkurenciji u kategoriji SH1 Mirzet Mujić osvojio prvo mjesto, dok je Bernes Tursun bio drugi. U kategoriji SH0 Adil Mešanović je bio drugi, a Predrag Stevanović treći. U ženskoj konkurenciji kategorija SH1 Kadira Nukić osvojila prvo mjesto, dok je u kategoriji SH0 Nalvedina Kasumović bila druga. U ekipnom plasmanu streljačkom invalidskom klubu Tuzla pripali su titule prvaka obje konkurencije. Žensku ekipu su sačinjavale Kadira Nukić, Merima Muminović i Nalvedina Kasumović, a mušku Mirsad Hasić, Mirzet Mujić i Vernes Tursum. Druga ekipa streljačkog invalidskog kluba Tuzla u muškoj konkurenciji zauzela je drugo mjesto. Šta sam vam ja rekao za telefone prije utakmice? Ajde, daj. Ajde, Pijana, i ti. Još. Još. Nema više. Potpunoj slobodi je teško odoljeti. Pređi na pretplatu BH Telekoma i ostvari pun pogodak. Uživaj u dugim razgovorima i neograničenom mobilnom internetu. BH Telekom, moja priča. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas u našoj zemlji sunčano uz umjerenu oblačnost. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme. U većem dijelu zemlje je moguća slaba kiša ili lokalni pljusak. Više padavina prije podne u centralnim i istočnim područjima Bosne. Najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom između 8 i 12 na jugu zemlje do 18 stepeni Celzijusa. Najviša dnevna temperatura zraka između 16 i 22, a na jugu zemlje do 24 stepena Celzijusa. Grgaprom pravilom, lomot cijena. Cijene su sada niže od 10 do 50%. Kuhinje od Mediapana 650 maraka, kuhinje mini 250 maraka, kuhinja na ugao 840 maraka, cipelari 80 maraka, spavaće sobe već od 600 maraka, a ujedno objavljujemo totalnu rasprodaju zavjesa i jastučnica sve za marku i po, te još bezbroj proizvoda po izuzetno niskim cijenama. Bioprognozu vam donosi Pravni fakultet i Fakultet za menadžment i poslovnu ekonomiju Univerzitet u Travniku. Uslijed povećanog sadržaja vlage u zraku, osjetniji osjet hladnoće mogao bi uzrokovati probleme osjetljivim osobama. Preporučljivo je umanjiti aktivnosti. Ukoliko želite u potpunosti priznate diplome kako u Bosni i Hercegovini, tako u svim zemljama Europske unije i Amerike, neka vaš izbor bude Pravni fakultet i Fakultet za menadžment i poslovnu ekonomiju Univerziteta Travnik, koji od 2017. 2018. godine organizuje dislociranu nastavu u Tuzlanskom kantonu. Mogućnost plaćanja troškova studiranja na rate. Stanje na putevima uz Sarajevo osiguranje DD, podružnica Tuzla.
Na dionici autoputa Lepenica-Tarčin zbog radova na potpornom zidu saobraća se preticajnom trakom. Zbog sanacije klizišta na dionici Lepenica-Sarajevo-Sjever saobraćaj je kod tunela Igman preusmjeren u preticajnu traku, dok je na lokalitetu Treševine usporeno odvijanje saobraćaja. Zbog održavanja vjerske manifestacije danas je na svim prilaznim putevima ka Međugorju pojačan promet vozila i pješaka hodočasnika. Pojačana je frekvencija vozila na izlazu iz Bosne i Hercegovine na graničnim prijelazima Doljani, Izačić i Bosanski Brod. Na ostalim graničnim prijelazima zadržavanja su do 30 minuta. Ništa u životu čovjek ne cijeni kao sigurnost sebe i svojih najmilijih. Već 70 godina Sarajevo osiguranje brine za vas i vašu porodicu. Naše klijente je lako prepoznati. Sarajevo osiguranje DD, podružnica Tuzla.